Najdobra vest, pristup do Evropa. Što je to najdobra vest? Mislim, to može bi, će ima neki rezultat. Inače, ovako ovdje kako što je ova anarhija. Ovo je točno kako jedna familija koja se četvorica braća. Jedni od si vika bilo koji, drugi od nikoji, treti od nekoj, četvrti od sekoji. I vika ta rabota što može da napravi bilo koji, ne se složi od drugi od nikoji. Kada se napadi da sredi treti od nekoj, spremene da mu se smeje četvrti od sekoji. И тоа е пиши пропало. Ми доаѓаат климатските промени, војните, можда убавите работи, малите работи што некои од нив во сите тие кризи ги имаат направено. Забрани од Америка, не разбирате, сега јавијан Ѓушев, па и Заев ќе оди таму. Тие се вестите добри. Дека нема повеќе корона и дека се среди, тоа. Што се ми унучат здраво, дjeca, suprug, obitelj. Mogla je malo da bude situacija bolja što se tiče drugih okolnosti. Mislim uopšte na sve, ali eto. Pa ja ne mogu da sjetim, vjerujem sad. Nisam nešto oduševljen bio na kakvim imati negativni vijesti, koliko hoćete, a pozitivni slabo, vrlo slabo. Svaki godine je sve teže i teže živi za nas penzionera, za ostalo ne znam. Ništa dobro, što ima dobro, svi bježe idu odavde, neće idu. Razmišljaš ti? Pa razmišljamo svi mladi razmišljamo da idemo, ništa nas dobro ne čeka ovdje izgleda. Bilo je noviteta u Crnoj Gori, nova vlada, sada izbori u Srbiji također su uspješno završeni. Stabilnost i boljitak u svakom slučaju. Ja gledam i sa svog aspekta i sa aspekta ljudi s kojima se družim. Sa povećanjem penzija na 450, zamislite, dvoje penzionera u familiji u februaru mjesecu 900 eura, pa mogu pristojno da žive ako imaju krov nad glavom. Desnica jača svuda, što uopšte nije dobro. Evropska unija je u velikim problemima. Uzimamo Orbana za primjer koji ucijenjuje cijelu Evropsku uniju. Znači trpi Finska, trpi u Ukrajini da ne govorimo, ne smiruje se situacija, i Izrael, Palestina. Pa ne znam, gdje ćete tu pronaći neku dobru vijest? Avancimi Kosovës në pikpamje ekonomike, korupcioni pak më i vogël, edhe kështu e kisha qëmune, edhe janë punësu persona më tepër. Lojme më i mirë për gjithë qytetarët edhe ndoshta për shtetin, është mendoj se liberalizimi i vizave është lojme më i mirë dhe më i gëzueshëm për të gjithë. Mendoj se ky lajm i ka gëzu gjithë për arsye se kanë qenë të izoluar për disa vite, edhe ndoshta gjatë. Lojmi më i mirë për vitin 2023 mendoj që është liberalizimi i vizave, lëvizja më e lirë e qytetarëve nëpër Evropë edhe gjithashtu me vizitu vende ndryshme edhe mbase edhe dijasporën. Šta je bila dobra vest u 2023. godini? Hvala na pitanju, ali trenutno ne mogu ničega lepog da se setim, trebalo bi mi dosta vremena. Dobre stvari su recimo da smo uspeli da pomognemo nekoj deci humanitarnim akcijama. Vratiše nam onih 20.000 što su nam uzeli penzionerima, drugo teško nešto da je bilo dobro.